novostima televizije K3, večeras pogledajte. SNSD predao žalbu na odluku CIK-a, čeka se odluka suda o nevažećem listiću. Dogovor o Smorke i HDZ-a, Krišto predsjedavajuća savjeta ministara, Nermin Ikšić premijer federacije. Sindikat obrazovanja Srpske traži ujednačavanje platnih koeficijenata. Prnjavorska skupština usvojila budžet za narednu godinu u iznosu od 27 miliona 920 hiljada maraka. U Njemačkoj hapšenja zbog državnog udara. Vrijeme sutra, oblačno sa kišom. Budite objektivno informisani. Novosti televizije K3.